Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 13. jul 2021. godine. Opština Stara Pazova je dobitnik Petrovdanske povelje opštine Zvečan sa Kosova i Metohije za pomoć i razvijanje bratskih odnosa između dve lokalne samouprave, a dodeljena je predsedniku opštine Đorđu Radinoviću ovu značajnu nagradu povodom obeležavanja jubileja 30 godina od osnivanja opštine Zvečana. Dobili su još i eparhija Raško-Prizrenska, Kancelarija za Kosovo i Metohiju, Vlade Srbije, potpredsednik Srpske liste Milan Radojičić, Kliničko-bolnički centar Kosovska Mitrovica i akademik profesor dr. Zoran Krivokapić. Predsednik Aleksandar Vučić je proglašen za počasnog građanina ovog grada i pismom se obratio skupu u Domu kulture u Zvečanu. Do sada su ovo zvanje dobili Novak Đoković, Vladimir Putin, akademik Zoran Krivokapić, ali i naš sugrađanin Jugoslav Kostić poreklom iz Zvečana. Sutra će u Vladi Srbije početi realizacija projekta Smanjenje dodatne ranjivosti Roma, Romkinja i drugih marginalizovanih grupa izazvane pandemijom COVID-19 u 18 lokalnih samouprava. Projekat realizuje Vlada Republike Srbije uz podršku programa Nemačke razvojne saradnje, inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji koji sprovodi GIZ. Tokom sutrašnjeg događaja, Vlada Republike Srbije zaključit će sporazume o saradnji sa 8 gradova i opština u cilju obezbeđivanja pristupa pijećoj vodi, a za romska i druga marginalizovana domaćinstva u postandardnim naseljima. Među njima je i opština Stara Pazova. 15 romskih porodica u Vojki imaće pristup pijećoj vodi kroz povezivanje sa vodovodnom mrežom tokom realizacije pomenutog projekta. Za sutra sa početkom u 10 časova sazvana je 11. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Lokalni odbornici razmotriće predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije južne komunalne zone opštine Stara Pazova, predlog odluke o donošenju izmena i dopuna plana generalne regulacije naselja Banovci i Golubinci, kao i statute svih mesnih zajednica na teritoriji Staropazovačke opštine. Na dnevnom redu sutrašnje sednice lokalnog parlamenta naći će se i rebalansi finansijskih planova za 2021. godinu, Centra za kulturu, Narodne biblioteke, Doma zdravlja, Crvenog krsta, turističke organizacije, predškolskih ustanova Poletarac i Radost, kao i rebalansi finansijskih planova mesnih zajednica za tekuću godinu. Poslednja tačka obimnog dnevnog reda rezervisana je za odbornička pitanja. Pripadnici saobraćajne policije otkrili su na područjima opština Inđija i Stara Pazova troje vozača koji su upravljali vozilima pod dejstvom alkohola. U Inđiji je zaustavljen 58-godišnji muškarac koji je upravljao Fijatom sa 2,07 promila alkohola u organizmu, a u Staroj Pazovi 33-godišnja žena iz Beograda, vozač putničkog automobila marke Opel sa 2,68 promila alkohola. Takođe, saobraćajna policija je u Novim Banovcima zatekla 24-godišnjaka koji je vozio Peugeot sa 2,52 promila alkohola u organizmu. Njima je određeno zadržavanje do istražnjenja, nakon čega će zbog saobraćajnog prekršaja nasilnička vožnja biti privedeni nadležnom prekršajnom sudu. Apeluje se na sve vozače da ne konzumiraju alkohol ukoliko voze i da poštuju saobraćajne propise u cilju svoje i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Epidemiološka situacija u Srbiji se pogoršava. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 145 osoba, od testirana 9.383 uzorka, a od posledica zaraze preminule su 3 osobe. Na respiratoru se nalaze 4 pacijenta. Brojke obolelih u Srbiji za sada su pod kontrolom, ali je primetna tendencija širenja virusa. Nadležni su krenuli u rigoroznu kontrolu poštovanja svih protivepidemijskih mera. Sanitarna i sve druge inspekcije, komunalna milicija i komunalna inspekcija
U ovom trenutku usmeravaju nadzor prema ugostiteljskim objektima, turističkim centrima, objektima za organizovanje svadbi i drugih privatnih proslava, ali i prema javnom prevozu, navodi za RTS pomoćnik ministra zdravlja za inspekcijske poslove Goran Stamenković. Prema njegovim rečima, inspekcija ne može da bude prisutna na svakom mestu i da svakog izvršioca sankcioniše, zbog čega je veoma važna lična odgovornost svakog građanina, preduzetnika i pravnog lica. Opština Stara Pazova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisala je javni poziv nezaposlenima za dodelu subvencija za samozapošljavanje u 2021. godini. Subvencija za samozapošljavanje dodeljuje se u jednokratnom iznosu od 250.000 dinara, odnosno 270.000 dinara. Za nezaposlene osobe sa invaliditetom radi osnivanja radnje, zadruge ili drugog oblika preduzetništva, kao i osnivanja privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos na teritoriji opštine Stara Pazova. Informacije o programu mogu se dobiti u filijali Sremska Mitrovica, ispostava Stara Pazova ili preko telefona 022 638 828, također 022 638 833. U opštini Stara Pazova na broj telefona 022 310 013 ili na sajtu nsz.gov.rs i sajtu starapazova.rs. Javni poziv je otvoren od dana objavljivanja u sredstvima javnog informisanja, a poslednji rok za podnošenje zahteva za biznis planom, sa biznis planom je 30. jul ove godine. U Srbiji će sutra biti sunčano i veoma toplo sa najvišom temperaturom u većini mesta od 35 do 39 stepeni Celzijusa, a za celu zemlju na snazi je narandžasti meteoalarm koji označava opasno vreme. Uveče uz lokalni razvoj oblačnosti, sutra ponegde mogući pljuskovi i grmljavina. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.